Dobroveče, moje ime je Jelena Drača, vi pratite vesti za 17. januar. Građani Kosovske Mitrovice ispratili su posmrtne ostatke Olivera Ivanovića do izlaza iz grada, odakle je povorka pod pratnjom policije krenula za Beograd. Pomen Ivanović održao je vladika Teodosije sa igumanima. Sahrana će biti sutra u 12:30 na Novom groblju u Beogradu. U severnom delu Kosovske Mitrovice danas bilo mirno, a bezbednost je podignuta na viši nivo. Ivanović je ubijen juče ispred prostorija svoje stranke u Kosovskoj Mitrovici. Nalazi obdukcije su pokazali da je u njega pucano iz pištolja duga devetka, a pogođen je sa 6 hitaca. Kosovska policija počela je drugu fazu istrage o ubijestu i preuzela snimke sa sigurnosnih kamera koja se nalaze na kući ispred koje je ubijen. Priština će doneti odluku da li će Srbija učestvovati u istrazi ubijstva lidera građanske inicijative SDP-a Olivera Ivanovića, ubijenog u Kosovskoj Mitrovici. Rečeno je Beti u Euleksu povodom zahteva Beograda da nadležni organi Srbije učestvuju u istrazi Ivanovićevog ubijstva. Direktor policije Vladimir Rebić razgovarao je sa predstavnicima Euleksa i insistirao na hitnom uključivanju srpskih državnih organa u istragu i dostavljanju raspoloživih informacija. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je juče da je Srbija uputila zahtev Euleksu i UMNIK-u sa zahtevom da državni organi Srbije učestvuju u istrazi. Kako je rekao, članovi Saveta za nacionalnu bezbednost uvereni su da bi učešće organa Srbije u istrazi značilo otkrivanje istine o ubijstvu. 44-godišnji SG zapalio je juče svoj automobil u centru Inđije, a zahvaljujući brzoj intervenciji vatrogasaca požar je ugašen. Na lice mesta izašli su pripadnici policije i odeljenja za vanredne situacije. SG je određeno zadržavanje do 48 časova zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo izazivanja opšte opasnosti, pa će tako sumnjičeni u zakonskom roku uz krivičnu prijavu biti dovedena sa slušanje u osnovno javno tužilaštvo u Staroj Pazovi. Zakazivanje pregleda kod ginekologa u službi za zdravstvenu zaštitu žena Staropazovačkog doma zdravlja vrši se lično ili putem telefona po želji pacijentkinja, a rad službe organizovan je tako da svaka žena koja se prvi put javi radi pregleda bude primljena istog dana kod svog izabranog lekara. Podsećamo, rad je organizovan u 2 ambulante u Staroj i Novoj Pazovi, svakog radnog dana od 7 časova do 20 časova, a svaka druga subota u mesecu je radna od 7 do 12 časova. Nadležni upućuju apel devojkama koje imaju 16 godina, a još uvek nisu dobile prvu menstruaciju, kao i punoletnim devojkama koje nikada ranije nisu posetile ovog lekara da obave prvi pregled. U zaostaloj utakmici 12. kola Superlige odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove poražene su od Vizure u Rumi sa 3-1 u setovima. Bio je to treći poraz Jedinstva u prvenstvu. Uz 9 pobjeda i 26 bodova nalaze se na 4. mestu na tabeli. Vizura je prva i ima 32 boda. U narednom kolu u nedelju Jedinstvo očekuje novi derbi, utakmica u Staroj Pazovi protiv Železničara iz Lajkovca. Vreme sutra suvo, ujutro mraz -1 stepen, a maksimalna dnevna 5 stepeni. Sa vremenskom prognozom završavamo vesti za 17. januar. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova. Prijatno!